أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد Mi smo došli, u zadnjem smo druženju govorili o razvodu pri kome se izgovori riječi istisna, a to je da se kaže čovjek da mu je supruga razvedena, inša Allah. Danas ćemo govoriti o etahiru fitala, o davanju prava izbora na razvod. Izbor. Kada kažemo izbor ovdje, mislimo na to da čovjek kaže svojoj supruzi ja ću ti dati da biraš između dvije stvari. Da odabereš jedno ili drugo. Pa joj kaže, na primjer, dajem ti izbor da prestaneš raditi, jel, da ostavi radno mjesto, ili da se razvedeš od mene. To je izbor, znači, za razvod braka. Kaže uzvišen Allah, tabaraka wa ta'ala, ja, ejuhan nabi, kulli ezvađike, in kuntunne turidne Allahe wa rasulehu, in kuntunne turidne hajate dunja wa zineteha, fe ta'alein umetti'a kunne, wa usarrih kunne, sarahan džemina. O Allahu poslaniče, reci svojim ženama, ako želite ovaj svijet i njegove ljepote, dođite, pa ja ću vas lijepo otpremiti i lijepo ću vas razvesti. O in kuntunne turidne Allahe wa rasulehu wa dare l'akhirete, fa inna Allahe e'adde li muhsinati min kunne ajna azima. A ako pak želite Allaha i njegovog poslanika i ahiret, Allah je zaista dobročiniteljkama od vas pripremio veliku nagradu. Ovaj ajet ukazuje na tahir ili taj izbor da žena odabere. Želiš li dunjaluk i dunjalučke ljepote ili želiš Allaha zaođel i poslanika sa osvame i ahiret i ahiretsku nagradu. Ako žena odabere supruga, znači, što znači odabere supruga? Da udovolji, znači, onome što traži od nje, znači, ili da ostavi posao, ili razvod. Kako će udovoljiti suprugu? Molim? Razvod? Ne, nego da šta? Da, otkaz. Znači, da napusti radno mjesto. To je udovoljavanje suprugu. Ako udovolji suprugu, ili mu kaže, neću ni jedno ni drugo, nije se desio razvod braka. Znači, niti je udovoljila suprug, ona je dobila dvije ponude, a kaže, ja ne prihvatam ni jedne. Je li u redu? Ili prihvati onu bolju, a to je da ostane sa svojim suprugom, znači, u tom slučaju se nije desio, je li, razvod braka, po mišljenju učenjaka četiri pravne škole, i to se prenosi od Ibn Munzira, od šafijskih pravnika, i od Seurija, i od Ibn Mesauda, Ibn Abbasa,
Omara ibn Abdelaziza i drugi. Znači imamo, ona je, šta je? Ma izbor. Kaže, ili ćeš prestati ići kod komšinice, ili da te razvede, odabere. I ona kaže, prestajem ići kod komšinice. Nije se desio šta razvod, brak. Ali ona kaže, ma neću ni jedno ni drugo, ja volim komšinicu, a ne želim da se razvede. Ako mu tako odgovori, opet, šta, nije se desio? Jer, braće, on je ovdje ponudio njoj, znači da ona odabere šta će. Je tako? Kada bi čovjek rekao svojoj supruzi, biraj, ovaj, hoćeš li sa mnom da se razvedeš? I ona izabere razvod. Je li on odabrao razvod ili ona? Molim? Ona. Je li se desio razvod? Nije. Zašto? Zato što žena nema pravo? Jeste, braće, desio se razvod. Zato što čovjek koji ima u ruci šta? Pravo razvoda, on je to dao, ti si ti odabere. On je joj to poklonio. Ti, nije ona, on je joj znači dao to pravo, ti se razvedi ako želiš. Dobro, da on to nije htio ili da nije ta opcija bila moguća, bila ona to mogla uraditi? Ne bi. Znači to je bilo zjegu dozvolu. Kod Abdurazaka ima predaja da je jedan čovjek ovaj, ženu svoju savjetovao, kaže ona njemu, blagoti se. Kaže što? Kaže, ma ja kaže da imam ono u ruci što ti imaš, kaže. Ne bi to tako išlo. Kaže, dobro, ono kaže što je u mojoj ruci, sad je u tvojoj ruci. Kaže, pušten si tri puta. Znači, u njegovoj ruci šta? Razvod braka. Ona sad poželjela šta? Da ona ima tu moć, jel tako? Žena, ona je emotivna i zato ženi nije u šarijetu da ona razvodi. Ne može žena razviti samu sebe. Jer ona bi, kad god, jeli, sitnica, ne znam, cipala okrenuta jedno ovako, pušten si, razvede se. Nego, zato, zbog njenih emocija, ne dozvore šta ženi da ona razvodi svoga supruga. Pa je rekao, kaže, ja ti poklanjam ono što je u mojoj ruci. Kaže, razveden se tri puta. Odmah ga, u momentu ga razvede. Ako čovjek da supruzi pravo, razvedi se kada želiš. Kada želiš, razvedi se. I ona živi mjesec, dva, tri, samo jednog dana dođe i kaže mu, evo danas, ala berekitila, brojimo, ajdet. On joj da pravo da se razvede. Kad želiš, možeš razvesti. Znači, on je njoj dao šta pravo, koje on je njoj to pravo poklonio. Pa se ima, znači, pravo, pa bi se takav... I ne, znači, tretira se da je ona sebe razvela. Nego, on je, znači, taj koji razvodi i on je joj dao, jel, to pravo. Dobro. Ima predaj kod Buhari i kod Muslima, da je Ajša, kod Buhari i kod Muslima, da je Ajša, radijallahu ta'ala anha, kazala, dao nam je poslanik, sa osvijem, taj tahir, ili da odaberemo ovaj, jeli, pa smo odabrali Allaha i poslanika, kaže, pa nam to nije brojano, nije nam to računano, kao šta? Razvod. Za razvod predaje Ibnu Omara, kad smo govorili o čemu? O novotarskom načinu razvođenja, kada je rekao šta? I brojao mi je poslanik, sa osvijem, šta u hadisu, je li tako, kod koga? Kod taj Elisija, je li tako, nije? Buhari kod Muslima, došlo je, znači, da smo govorili da su Ibnu Tejmije drugi odgovarali, da postoji mogućnost da je to brojao ko? Ko da je brojao? Ibn Omer. Ko? Ibn Omer. Konsensus Ibn Omer? On je imao, ko je otišao kod poslanika sa osrem? Omer babo. Pa kaže, pa mi je brojano. On kaže, pa mi je brojano. Nije on sam sebi brojao, pa mi je... Nego rekao, pa sam brojao. Nego rekao, pa mi je brojano. Ko je moguće da je brojao? Ko? Ibn Omer je brojao poslanika sa osrem. Omer. Poslije moguće da je brojao ko? Da je Omer brojao. Kažu, nije jasan hadis, nije rečeno da je ko poslanik, ali imamo hadis kod taj Elisija koji je vjerodostojan, da se kaže, pa mi je poslanik, šta, brojao to, e onda više gotovo. Pa kaže ovdje, pa nam to nije šta, nikako brojano. Znači, to što je poslanik sam sebe ponudio, pa ne odabrali. Mi smo govorili, kada suprug ponudi supruzi svojoj, da izabere jedno, dvije strane. Ili razvod, ili, znači, muža ili ono što je uslovljava. Pa odabere muža, neće razvod, da se to ne broji šta. Jer ponekad čovjek kaže ženi, ovaj, ti ako želiš, kaže, razvešću te. Ako želiš, sad ću te razvesti. I onda nakon toga se prepadne. Jer on nisi je razveo. To je bio prijedlog, to je bila ideja, a ništa to nije realizirano.
Dobro, on kaže, sada, ako želiš, sad ću te razvesti. Ona kaže, želim. Opet se nije su razvesti. On kaže, e, neću. Jer nije, on je rekao, hoće. Jer ta, on je ponudio. I ona pristala, ali nije šta. Nije on potvrdio, to je bila ponuda. Da je on rekao, razvedena si ako želiš, i ona rekla, želim, onda je gotovo. U redu. Razumijete gdje su razgovi dvije? E, tako je ovdje. Poslanika sa osam njima ponudio, naravno, one su odabrali Allaha za ođeli sudnji dan i poslanika sa osam njima, pa se kaže, to nam nije šta brojano u razvodu. Pa se neće, znači, brojati u, jeste, u razvodu. I ovo su odopravdani, znači, stvari gdje neće ulaziti šta da se broji u razvod braka. A ne tamo, nakon toga, pustao je 40 puta razveo, vraćao, jednom nije znao, jednom bio ljut, jednom bio naspavan, jedan put bio ovako, jedan put bio onako. To su sve razlozi, znači, ko paukova mreža. Znači, ovo su razlozi koji se neće brojati. Kaže, razveo sam ženu jedne prilike, dao sam joj priliku da izabere, pa ona je to, kažemo, to nije razvod. Ima li, da li, ima sličan tome, ima sličan, nije nijedan razvod. Ali kada se desi razvod, onda pravi, jeli, za koji nema opravdanja, onda će biti brojen. Kaže me Sruk, a pitao sam Ajšu o izboru tome, pa je rekla, Allahov poslanik dao nam je izbor, kaže, pa je li bio talak? Kao negira njegovo pitanje. Kaže, Allahov poslanik nam je nama dao izbor, pa je se brojao kao talak? Znači, nije se brojao kao talak. Kaže, Ibn Mesruk je nakon toga govorio, kaže da dam ženi, kaže, jedan ili hiljadu izbora, nakon kaže što da bere mene, kaže, ne zanima. Znači, nije to brojao kao razvod braka. I to odgovara savršeno ciljima šarijeta, jer niti je čovjek ciljao on tada razvod braka, niti ga je izgovorio, a niti je ona šta odabrala ono što bi ukazivalo na razvod braka. Tako. Dobro. Ona u ovome slučaju odabere ono što godi njenoj duši. Ona je rekao, ili ćeš napustiti radno mjesto. Nećeš više raditi, jel? Na radnom mjestu koje je sporno. Ili se razvedena. I ona kaže, ja umirem u svojoj kancelariji. Ja iz kancelarije izlazim samo na tabutu. Ili u penziju. Neće da napusti šta? Radno mjesto. Je li se desio razvod braka? Znači, ona je dobila ponudu. Ja jedno, ja drugo. Ti odaberi šta želiš. I ako žena, znači, odabere, ja je na radnom mjestu je razvedena, tada će se brojati, znači, razvod. Ali se ulema razilazi koja vrsta razvoda braka se tu broji. Da li se broji razvod braka koji je ređaji, koji je pozivi, jedan pozivi, ili se broji to da je jedno pozivio, to je stavi mama Ahmeda i Šafije. Jallahu ta'ala, anuhuma, wa rahimahuma. I prenosi se od nekih ashaba. Imamo drugo, da se broji, kazali smo, o pozivi, ima pravo, suprug šta da je vrati u, ajde tu, ona sutradan se spremila na posao i došla sutradan s posla, kaže, nastavljamo dalje, ala bereketilna. Ništa, pomirio se on sa kancelarijom i sa tabutom i dalje će nastaviti živjeti sa njom, neće je šta. Vratio je, ali mu se broji šta? Broji se jedan razvod. Ima pravo da je vrati, zato je ređaji je onaj koji je opoziv, ima pravo da je. Imamo drugi da se broji jedan razvod, ali je u ovome slučaju, znači, da je opoziv, znači, nema pravo da je vrati. Ba ime. Znači, i to je mezhebu Hanife. I imamo treće, da se desio da se u ovom slučaju dešava razvod tri puta. To je mišljenje mama Malika. Znači, kao da se desi razvod tri puta. Mišljenje mama Šafije i mama Ahmeda bi najviše odgovaralo ciljevima šerijata. Znači, da bude razvedena jednim. On je rekao razvedena jednim, razvod je bio jedan, ima pravo da je vrati ako je prvi ili drugi. I bilo bi najjače. Iako shodno ajetu koga smo spomenuli, in kuntum ne turidnel hajate dunja ozineteha,
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Ako hoćete dunjaluk i njegove lepote, onda, kaže, dođite, pa ću vas ja lijepo otpremiti i razvesti. Šta ajet kaže? Ako hoćete dunjaluk i njegove lepote, onda dođite, pa ću vas ja otpremiti i razvesti. Pa je spomenuto da se one odabrale šta? Dunjaluk, pa se tek nakon njihovog odabira spominje šta? Razvod braka. Idemo li ili stojimo? Znači, gdje je razlika? Kazali smo, ako čovjek izgovori, kaže joj jedno ili drugo, i ona odabere ono što ukazuje na razvod braka. Jel se desio razvod braka? Spomenuli smo mišljenje islamskih učenjaka, pa smo spomenuli mišljenje Ebu Hanife i Ibnu Šubrume, da se desio jedan Ba'in i mama Malika tri, spomenuli smo mišljenje mama Ahmeda i mama Šafije, da se desio šta jedan Ređaj opozivi, znači da može vratiti. U redu. Uzmemo, ako uzmemo spoljašnje značenje ajeta ukazuje da ako žena odabere ono što ukazuje na razvod braka, da tek nakon toga mora suprug šta da izgovori da ga potvrdi, u protivnom opet se nije desio razvod braka. Tako bi bilo spoljašnje značenje čega? Ajeta. I danas ako vidimo stanja gdje muškarci kažu supruga svojim ženama, jeli, ili ćeš tako i tako, ili ćemo se razvesti, ili ćeš tako i tako, ili je ovo, da u većini slučajeva ne želi šta? Ne želi razvod braka. Nijem to nekaj pamet, nego želi da je nekako ukori. Ako iziđeš do komšinice, šta? Pušta nas. Ako odeš na kahvu, pušta nas. Znači, ne želi razvod, šta? O tome smo govorili. I ovo isto želi, znači da je ukori ili da je na neki način da pritisak izvrši na nju, da ona šta? Da mu se pokori. Da mu udovolji. Pa ne želi, znači, iako mnogo danas žena odabere za najmanju sitnicu, žrtvuje ovaj razvod, ona je spremna zbog komšinice i kahve da žrtvuje razvod braka. Znači, što je pogrešno, bez imalo sumnje, nego je dužna da odgovori svome suprugu. Znači, čak da je nije, da je nikako nije ovdje ukorio razvodom braka, ona je dužna da su pokori. Nećeš ići kod komšinice kahve. To je komšinica. Komšinica je uvjet za ulazak u džennet. I neš bez kahve i komšinica u džennet. Ti iz duža se pokoriš i bez toga da ti kaže, a kada ti kaže da si razvedena, onda svakako iz duža se pokoriš da sačuvaš brak. Pa ovo mišljenje je odabrao Ibn Hazm. Ibn Hazm je pozvao se na ajet. Ibn Hazm opet nezgodan. Ne nezgodan kao ličnost, nego dokazivanjem svojim. U redu. Ibn Hazm, rahimehullahu ta'ala, zaista, ovaj, mi smo govorili Ibn Hazmu i o njegovom menedžu i o dokazivanju i govorili smo, znači, o njegovoj tom bukvalnom shvatanju, da ono u mnogom slučajeva ima svoje mjesto. I kada bi išli ajetima i dokazivali, bojim se da ovdje Ibn Hazm mogao stati ispred svakoga i kazati, bujno mehlano sah. Ajet kaže tako i tako, a vi kažete drugačije. Naravno, je li ovaj... Druga ulema se je pozivala na, znači, ajete ima svoje značenje, pozivala se, znači, na opće, znači, druge, jeli, ovaj, ciljeve, jeli, i šerijata i argumente koji ukazuju na razvod braka i način davanja razvoda braka. Ali bi Ibn Hazm, znači, njegovo mišljenje bi imalo svoje mjesto. Znači, imalo bi svoje mjesto, iako niko od četiri ovaj, pravne škole nije odabrao takav stav, ali bi imalo svoje mjesto zato što je, znači, što je ide u skladu, znači, sa ajetom, i uskladuje na kraju sa ciljevima šerijata. Možda čovjek to kaže, našto kaže to svoji supruzi želeći time da je ukori i tako dalje, onda bi potvrda svakako bila neminovna. Dobro, da li je ovaj tahir, da li je on zauvijek ili samo za to vrijeme? Znači, da li mora žena... da li ima pravo, znači, to uvijek ili u datom tom momentu, jeli, da odluči. Kod učenjaka četiri pravne škole žena ima pravo samo u datom momentu da odluči, znači, da odabere. Ne može, znači, nakon vremena da odabere, da kaže, a šta ti ono reče prije par hefti? Ne, dobila je, znači, ima da odabere u tom, u protivnom, novi dan ili novi međlis i tako dalje,
treba novu ponudu. Možda on više šta ne želi, možda je sjeo preračunao se, ali tako, jeste duše, ovaj, ne mogu trpiti da mi žena radi, uvijek mi je neočišćeno, nepopeglano, neskuhano i tako dalje, ali žena mi pokrije pola troškova. Tako. I onda, kako god da se preračuna, kaže, neka ona radi. I znači ne vrijedi, ona je izbor. A ona se sjeti posle tri hefte da je on dao ponudu, vrijednu ponudu, lijepu ponudu, samo ona nije bila svjesna u tom vremenu. A mu kaže, šta ti ono me reče prije tri hefte? Vrijedilo je uvijek, ono ne vrijedi. Kod učenjaka četiri pravne škole, to ti je vrijedilo tad i ne vrijedi više. Ne vrijedi to tebi za, jeli, kad god ti ovaj, na um padne da se razvedeš. Jedino što je ovaj, i ovaj stav izrazite većine, znači tabina, jashaba i uleme općenitu. Samo što Ibn Hadžer rekao, kaže, dok su isto međlisu, znači međlis je jedan, dok su jedno međlisu, to je to. To je to, misli se na trenutno, znači ponudu. Sjede, ona njoj ponudio nešto, oni piju, pa zašto, pa kako, pa lijevo, desno, pa kahva, pa čaj. I nakon toga ona kaže, u redu, prihvatam, šta? Razvod. Jel u redu? Ili neću ostaviti radno mjesto, neću ostaviti kolegicu, neću ostaviti ovo, neću ono. Znači, dok je u jednom međlisu, to bi moglo proći. A ako međlis se završi, znači naredna stvar, osim Allahu dragi, ako suprug cilja time šta? Ima živa, bila da odabereš. I daju je vremenski period. U naredni mjesec dana, ovaj, vidi se, proračunaj se. I ovaj, to je Ibn Hadžer to dokazivo događajem ifka, ili potvore Ajše radijallahu ta'ala, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i kaže, ja ću ti, kaže, ponuditi dvije stvari. Ti se, kaže, savjetuj sa svojim roditeljima. Savjetuj se svojim roditeljima. Poslanič kaže da se savjetujem, kaže, sa roditeljima zbog tebe, za tebe da se savjetujem, kaže, vallaha, nisam kim se ja neću savjetovati. Kaže, ja sam odabrala tebe i Allaha i sudnjima. Ali je dao šta priliku? Idi, kaže, savjetuj sa svojim roditeljima. Vidi kako oni vide stvari. Kaže, Allah poslaniče, nema se ja šta sa... To ovo ukazuje na razum Ajše radi Allah tebe. Allah poslaniče, ti moj suprug, najbolje je Allahovo biće, najbolje je njegovo stvorenje i da ja idem se sa nekim savjetovati, da li da ostanem s tobom? Pa je odmah, znači, ovaj, prihvatila onu bolju ponudu. Radi Allah, te anha u ardaha. Tako da je, znači, ova je ponuda ograničena i ne vrijedi, znači, jer možemo kazati, zašto nam je ova stvar bitna? Ko će mi kazati? Da li je trenutno ili nije trenutno? Da li vrijedi za duži vremenski period, za kraći? Ko bi mogao kazati? Ko bi ne mogao nešto iz svoje riznice ponuditi? Odgovara ciljevima šerijata opet, ja. Dobro, lijepo. Odgovara ciljevima šerijata. Odlično, to je ispravno. Ali zašto je bitna? Zašto smo mi to sad spomenuli? Što, ako nam je to ne bitno, što smo to spomenuli kako? Što ćemo pričamo? Možemo sjeti i lahaju dvije, spjevati, ili tako? Što smo pričali ovome? Pa zato što od udara od onoga dok su jedno među, znači ima vremena da može se posavjetovati, da razmisli, pa onda da to... Treći razlog. Ha? Treći razlog, dakle. Vraćamo je i pričamo. Znači, ona je došla sad, bitno i za prvi i za drugi, ali za treći posebno. Desio dva puta je pustio. I ona nakon 15 dana kaže, sjećaš li da smo i prije 15 dana kako pili, šta ti meni reče? Kaže, sjećam. E, kaže, ja sam odabrala stolicu, radno mjesto. I dešava se šta? Treći razvod, rastava, znači stalna braka, dok se ne uda za drugog čovjeka, pa da je ona razvede. Pa je bitno, znači, hoće li se, ponekad zbog toga, jeli, jer kad dođe taj treći ovaj raz, ta treća rastava braka, treći ovaj razvod, tada se supružnici hvataju za slamku. Ima li kakvo mišljenje bilo i kod šita? Ima li kod šija bilo šta? Daj nam o šija, daj bilo šta. A znaš što se ukazi, šta se dešava? Dešava se, znači, da žena želi da se razvede u suprugu. I ne zna kako će. Znači, ona bi sad to, ona to izvela, ne zna kako bi. Kaže, da ja, kaže, počinim kufur. I tad pukne, kaže, bračna veza, jer ne može on biti u braku sa murtedom. I kaže, onda se nakon toga slobodno.
A ne zna da je melek smrti možda pored nje dok izgovori kufr da je dušu uzme. I tada kažemo, supružnice hvataju za slanke, gledaju ima li kakvi, šeitan im objavljuje to što su šeitanski nasihati savjeti, ima li šta da se traži, ima li kakvo opravdanje, taj se ne broji, taj se ovo, ulema se razišla, kad iskopa tamo negdje, on ne traži više dokaze, ni argumenta, ni nešto što je, znači što čuva njegu, nego traži fetvu. Što je bezumnije pogrešno. Pa iz toga znači bitno, kažemo, mislimo na fetve ili koje su neosnovane. Jer danas imate fetvi, šta god hoćete, na zemlji. Samo pošalješ fetvu i kažeš, tamo kad napišeš dole u rubrici za fetve, molimo pozitivno. Napišeš, molim pozitivno, staviš onaj znak, tačno. I takvu fetvu šalješ jer želiš šta odgovor i on to poslade do muftije tamo, muftija koji to tebi upakuje, lijepo ambalažira i kaže, evo, bismillah, halal. Nije problem. Ja sam ljudima došao, hoće kupiti džamiju na kredit. I ja im donio knjiga i fetvi od uleme i pročitao im, bojite se Allaha azza wa džalla. Nemojte sebi mjesto da gradiš sebi, da sebi ugradio, da sebi gradiš Allahovu kuću, da tebi uzvišeni Allah azza wa džalla sagradi kuću u džennetu. Jel tako, ko sagradi Allahovu kuću, taman koliko čaplino gnjezdo, kako došlo kod imama Ahmeda, Allah će njemu sagraditi kuću u džennetu. A ti sebi gradiš kuću u džennemu. Allah neće, to je prljavo i Allah neće prljavo. Nećemo, kaže, u redu, nećemo. Tako nećemo. Evo, ulema kazala, rekao Ibn Baz, rekao Ibn Sina. Ulema govorila o tome. I nakon toga odu oni, ali ošli kod muftije. I muftija potpisao, svojom rukom muftija potpisao njima ulaznicu za džehennem. Svojom rukom potpisao je ovdje i kaže, evo, kupite vi Allahu kuću na kredit, na kamatu. Allah ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala nabina Muhammed.